Građani Srbije uvjereni su da njihovoj zemlji u ekonomskom smislu najviše pomaže Rusija. Istina je međutim potpuno drugačija. Od 2010. godine Rusija Srbiji nije donirala niti 1 euro. Zvanični podaci pokazali su da su Srbiji najviše novca poklonili Evropska unija, Amerika i Njemačka. Istraživali smo znaju li bosansko-hercegovački građani ko je najveći donator našoj zemlji. Japan je jedan od najvećih donatora našoj zemlji. Kroz programe općih i malih grantova vlada Japana svake godine finansira razne projekte u našoj zemlji. BH građani toga nisu svjesni. Mišljenja o tome ko je najveći donator u Bosni i Hercegovini su različita. Vjerovatno Austrija. Ja mislim Švedska najviše, Amerika. Nemam pojma. Arapske zemlje su pomogle najviše. Svi su nam pomagali. I Amerika. Turska je vjerovatno jedan od većih prijatelja, većih donatora naše zemlje, ali također ne treba izuzimati ili ostale zemlje Europske unije. Ne znam tačno, ali znam da puno država podržava našu Bosnu i Hercegovinu. Ja mislim da je Turska. Mislim da Austrija možda pomaže. Austrija, sada možda u zadnje vrijeme Turska, Hrvatska je dosta ulagala u Bosnu i Hercegovinu ranije. Pa ja mislim da je to Norveška. Istina, skoro sve ove zemlje proteklih godina donirale su novac Bosni i Hercegovini. Među donatorima koji su našoj zemlji pomogli i to novcem koji nismo morali vratiti su Evropska unija, Amerika, Njemačka, Švicarska i ostale zemlje. Evropska unija najveći je donator i u Srbiji. Ipak Srbijanci su uvjereni da njihovu zemlju najviše pomaže Rusija. Pokazalo je to istraživanje delegacije Evropske unije. Daleko su od istine. Ubjedljivo najviše 3,5 milijardi eura Srbiji je donirala Evropska unija i zemlje članice. Unija je u vrhu kada su u pitanju donacije, investicije i robna razmjena. Zahvaljujući nekakvim historijskim talozima koji postoje u Srbiji još od 19. stoljeća, ali i jednoj propagandi medijskoj u Rusiji kao najvećem prijatelju Srbije, u stvari stvara jedna iluzija da je glavni pomagač u ekonomskom smislu Ruska federacija, a pokazuje se da upravo zemlje koje se često osuđuju, kako se kaže, koje su nas bombardovale, koje su nam otele Kosovo, su u stvari ogromnu financijsku bespovratnu pomoć dali Srbiji. Te zemlje su pored Evropske unije Amerika, Njemačka, Švedska, Italija i druge. Rusija u posljednje 3 godine za Srbiju nije izdvojila niti Eurogrant sredstava. Rusija zapravo nikakvu humanitarnu pomoć niti tu bespovratnu pomoć nije dala, dala je neke kredite uzgred uglavnom po vrlo komercijalnim uslovima i to ne tako mnogo tih kredita. Dakle, države s kojima Srbija navodno ima najbolje političke odnose na samom su dnu ljestvice kada je u pitanju ekonomska saradnja, a posebno pokloni i bespovratna pomoć. Istraživanje provedeno u Srbiji, ali i anketa među građanima Bosne i Hercegovine pokazali su da građani najčešće poistovjećuju dobre odnose i dobru konkretnu saradnju, smatraju stručnjaci.